azerbejdžanskom futbalu. Vratio je loptu u igru. Milošević, ne baš najsigurniji. Olainka i dalje. Olainka, evo šanse, Zvezda vodi, Stefan Mitrović. Četiri minuta, trebalo je gostima da stvore prvu pravu šansu i da Stefan Mitrović bude taj koji će postići gol. Rećemo još jednom kom njega. Kraso. Mitrović. Mitrović pokušava. Joksimović. Odličan potez Dognimanija. Udovičić. Evo šanse, evo i gola, 1-1. Veličković je strelac. Kakav moment u karijeri ovog momka, pa mogu da kažem i dalje dečaka, Veličković pogađa. Izblokirao je Milošević. Ponovo ide napad Crvene zvezde preko Krasoa. Neprijatno po Stamenkovića, ostaje 1-1. Dobrog rada u mlađim kategorijama Lučanaca. Ima Zvezda sada prostora za kontru. 3-2 situacija. Bukari za Olainku. Olainka i dalje Olainka. Odličan start. Gangva malo se okliznuo. Milošević je intervenisao. Bukari za Mijailovića. Nova šansa. Na kraju još jedan korner. Lučić ostavio je loptu Stameniću, pa još jednom Lučić. Kraso, namestila mu se lopta na levu nogu. Lopta za Lučića. Mijailović pokušava Olainka. Stamenić. Gangva pa Kraso. Dobar potez i 2-1. Olainka. Olainka je strelac, posle asistencije upisuje i gol 10 minuta pre kraja poluvremena. Gost ponovo ima prednost. Bukari. Ponovo se na desni bok izvlači Kraso. Kraso, Lučić. Može još nekih 20-30 sekundi. Ni toliko, kaže Trivković. Kraj prvog poluvremena u Lučanima. Videli smo tri gola, jedna dobra utakmica. Lopta ka Sremčeviću. Sremčević. I dalje Sremčević. Brani Glazer, ali konstantno Sremčević muči Milana Rodića. Kraso i Kangva. Kangva traži prostor za udarac. Solidan pokušaj, prvi put preti Zvezda u drugom poluvremenu. Veličković. Stamenić ispred njega, Veličković. Da pokušaju da napadnu Zvezdu na neformiranu odbranu, međutim, bar za sada se to neće desiti. Da vidimo posle ovog centra šuta, dobar potez Udovičića. Udovičić, Varjačić glavom, ponovo preti Mladost. Kanga, Stamenić, 3-1. Kako je dotakao loptu, tako je Kanga upisao asistenciju. Stamenić je strelac.
Veličković. Dobar napad mladosti, Veličković. Hvata Omri Glazer. Novi pokušaj Veličković. Kakav pritisak gostiju. Bukari. Mitrović. Kangva stativa. 3-1 i dalje na semaforu. Mogla je Zvezda i do četvrtog pogotka. Sada će biti Stamenić. Ispred njega je bio Tomić. Nije bilo prostora za udarac. Stamenić sada sa boka. Lepo. Stamenić u sredinu. Mijatović 4-1. Pogađa Jovan Mijatović. Stavlja tačku novu utakmicu. Kada je ušao, Kanga je u prvom kontaktu sa loptom asistirao kod gola. Jovan Mijatović, drugi, treći, eventualno četvrti kontakt od ulaska na teren, postiže gol. Veliki posao. Vira kraj, Dejan Trivković, pobeda Crvene zvezde, 4-1. Ako ništa drugo, mladost je, makar u prvom poluvremenu i do tog trećeg gola koji je postigao